Idemo na Kosovo. Tamo je iz Banja Luke stigla pomoć. Aktivisti Banjalučkog udruženja Srpsko sabranje Baštionik na Kosovu su uručili prikupljenu pomoć. Tokom dobrotvorne akcije Opstanak prikupili su novac kako bi porodicama s Kosmeta kupili mini matična stada ovaca. Evo nas na Kosovu i Metohiji sa donacijom u ukupnom iznosu od 5.010 evra za koje ćemo kupovati matična stada ovaca i dijeliti ih Srbima koji imaju mogućnost da uzgajaju ovce i na taj način omoguće ostanak i opstanak na Kosovu i Metohiji. Sredstva koja su prikupljena biće iskorišćena za kupovinu 10 mini matičnih stada ovaca. Aktivisti Baštionika ističu da se na ovome neće zaustaviti, te će i u budućnosti na ovaj ili sličan način nastaviti da pomažu Srbe na Kosovu i Metohiji. Tokom posjete Kosmetu, aktivisti Baštionika su posjetili i tri porodice u opštinama Gnjilane i Kosovska Kamenica. Tako su im i lično dostavili prikupljenu pomoć. Donacije iz Banja Luke. Ovo mi mnogo znači jer ću za nekih par godina umatičiti stado i na neki način izdržavati porodicu. Ja sam uvijek imao volju da imam ovaca, ali nisam imao mogućnosti da dođem do njega. Sad evo hvala Banja Lukci, znaš, i organizaciji koja ovo radi, da sam zadovoljen. Udruženje Majka 9 Jugovića se odreklo dijela donacije u korist porodica iz Republike Srpske. Baštionik je sa tom organizacijom i ranije organizovao više akcija, tokom kojih je prikupljena i donirana pomoć za narodne kuhinje i ugrožene stanovnike na Kosovu.